جل شأنه. ولا تمشي في الأرض مرحا, i ne hodi po zemlji nadmeno. إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا, jer zemlju ne možeš probiti ni brda u visinu dostići. Jedan od najvećih i prvih grijeha koje je Iblisa istiralo iz dženneta i zbog kojeg su mnogi narodi prije nas uništeni jeste oholost. Da sebe vidiš iznad drugih i da drugi omaložavaš i misliš da si više vrijedniji od njih. Kale ja Iblisu ma mana'aka an tasđudani ma halaktu bi jedaj, o Iblise, šta te spriječilo da učiniš seždu onom što sam stvorio svojim rukama? Estakbarta am kunta minal alin, jesi li se to ti uzoholio ili misliš da si uzvišen? Kala ana khairun min, reče, ja sam bolji od njega. Khalaqtani min nar, mene si stvorio od vatre. Wa khalaqtahu min tin, a njega si stvorio od ilovači. Qala fakhruj minha, tada mu Allah dželle šanuhu reče, izlazi iz dženneta. Fa innaka rajim, prokleda si. Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, na tebe je moje prokletstvo sve do sudnjeg dana. Zbog njegove oholosti Allah mu uskrati džennetsko uživanje i liši ga džennetskih blagodati i istjera ga iz dženneta i donese svoje prokletstvo na njega do sudnjeg dana. Pa ukoliko se oholiš radi znanja, bogatstva, položaja, znaj da to sve možeš preko noći u jednom trenutku sve izgubiti. Znaj da Karun je imao više znanja od tebe, pa je stekao više bogatstva od tebe. Ključeve njegovih riznica je nosilo 12 mladića, ali onda kada se s tim počeo oholiti i sebi sve to pripisivati, فَحَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرُمُ, mi smo njega i njegov dvorac u zemlju utjerali. فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ, i nikoga od Allahove kazne nije mogao odbraniti. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ, a ni sam sebi nije mogao pomoći. Moramo suzbijati ovu bolest iz našeg srca i liječi se od nje, jer se svi Allahu na kraju vraćamo i račun ćemo polagati za ono što smo radili. Moramo se liječiti od ove bolesti jer naš ahiret zavisi od toga. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, La yadukhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, u džennet neće ući ko bude imao u svom srcu makar koliko trun oholosti. Subhanallah, nemojmo dozvoliti da sva naša dobra djela koja su nam bila garancija Allahove milosti, poput namaza, posta, hadža, sadake, sve to izgubimo na sudnjem danu radi ove bolesti. I ulazak u džennet nam bude zabranjen, pa nije vrijedno, jer Allah dželle šanuhu kaže: تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا, taj drugi svijet daćemo onima koji ne žele da se na zemlji ohole i da nered čine. وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ, a oni koji se Allaha boje čeka sretan završetak.